Poštovani građani, evo jutro standardna slika iz Budve, metropole turizma koju su pretvorili u metropolu policije, kvazi obezbeđenja, pretorijanske garde koja čuva organizovanu kriminalnu grupu koja je na nasilan način ušla u ovu zgradu i planira da opljačka građane Budve. Za ovih 3,5 godine, nova vlast nakon 2016. godine, do dana današnjeg je uspjela da vrati preko 30 miliona njihovog duga. Duga koji je napravljen kriminalom, korupcijom, otimačinom, raznim kombinacijama, dilovima i dividendama. Oni sada planiraju da jednim potezom, dizanjem ruku, zaduže građane Budve 30 miliona, odnosno 1,5 eura svakog građanina, bez pravnog osnova, samo zato da bi kriminalni novac završio na offshore destinacijama i Mila Đukanovića i Brana Gvozdenovića i ostalih prvaka DPS-a. Mi im kao svakog dana odavde poručujemo da će 30. avgust biti dan kada će odavde da lete naglavačke, jer ovo je potrebno su građana Budve.